Peti dan masovne imunizacije na teritoriji opštine Sremska Mitrovica protiče najbolje mogućem redu kao i u prethodnim danima i zaključno do ovog trenutka u gradu Sremska Mitrovica vakcinisano preko 3000 novih lica koje su se pojavila, odnosno vakcinisala putem ovog projekta i aktivnosti masovne imunizacije. U ovom trenutku na teritoriji opštine Sremska Mitrovica je vakcinisano prvom dozom preko 18000 naših građana i to pokazuje da je trend zainteresovanih naših građana za vakcinaciju zaista velik. Ja ovom prilikom želim da pozovem sve naše građane na teritoriji opštine Sremska Mitrovica da iskoriste priliku, jer punkt u hali radi i danas tokom subote, a također sutra u nedelju od 8 do 15 časova i s obzirom na mere koje je doneo krizni štab, a zbog sprečavanja širenja virusa COVID-19, iskoriste mogućnost i dođu i vakcinišu se. Na taj način da zaštite svoje zdrave, svojih najmilijih i svih oko sebe.